Sajam zdrave hrane u osnovnoj školi Banovići organizovan je 3. godinu za redom, a učenici su na sajmu prezentirali tradicionalna bosanska jela i proizvode domaćih proizvođača. Imamo tu mafine, isto, kolače, svašta imamo. I šta s tim radite? Pa prodajemo. Hoćete taj novac? Pa da sebi nešto kupimo. Razne džemove, sokove, zdravu hranu. Šta se ovom hranom radi? Prodajemo i za ekskurziju. To je sve za naše roditelje i za nastavnike. Puno smo oduševljeni i nadam se da će biti uskoro opet ovako. Sajam je i ove godine bio prodajnog karaktera. Sajam je prodajnog karaktera s tim što novac ide ponovo učenicima. Znači, za socijalno ugrožene učenike, ponovo se vraća učenicima. Imamo izuzetno veliku podršku roditelja gdje bez njihove pomoći apsolutno ne bi bilo moguće realizovati ovaj sajam. Osim roditelja i domaćih proizvođača, sajam zdrave hrane u osnovnoj školi Banovići podržali su i organizacija World Vision BiH i općina Banovići. Naravno, lokalna zajednica uvijek podržava svaku aktivnost koja se dešava u gradu, a koja doprinosi na bilo koji način kako razvoju, tako i svemu dobrom u ovoj lokalnoj zajednici, pa tako i ovaj sajam zdrave hrane koji se danas održava pod sloganom Kupujmo domaće. Mi smo uvijek tu, znači, za našu lokalnu zajednicu, a pogotovo kad su djeca u pitanju, znači onda niko ne može ostati imun, a pogotovo ne lokalna zajednica. Novac prikupljen na sajmu koristit će se za potrebe škole, najvećim dijelom za pomoć socijalno ugroženim učenicima.